Poštovani gledaoci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 24. augustovski dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u kasarni Vasa Čarapić u Beogradu na polaganju kamena temeljca za izgradnju novog objekta za smeštaj i obuku pripadnika odreda Vojne policije specijalne namene Kobre, da će taj elitni odred dobiti novi dom koji će imati najbolje uslove i naglasio da zaslužuju najbolje uslove jer su bespogovorno odani državi. Na predlog mađarskog premijera Viktora Orbana, predsjednik Mađarske Tamaš Šuljok je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću dodelio veliki krst ordena za zasluge sa ogrlicom i zlatnom zvezdom Republike Mađarske, potvrđeno je Tanjugu u predsjedništvu. Predsjedniku Vučiću je odlikovanje dodeljeno zbog rada na produbljivanju odnosa između Mađarske i Srbije, a kao priznanje za posvećenost razvoju ekonomskih, energetskih i bezbednostno-političkih strateških saradnji, kao i za velike zasluge u istorijskom pomirenju mađarskog i srpskog naroda. Povodom tragične smrti šestočlane porodice u požaru u Novom Sadu na osnovu odluke gradonačelnika Milana Đurića, 24., 25. i 26. august proglašeni su za dane žalosti na teritoriji grada Novog Sada, saopšteno je iz kabineta gradonačelnika. U požaru u ulici Đorđa Dere u Novom Sadu u noći između četvrtka i petka stradalo je šest osoba, među kojima i četvoro dece uzrasta od 2 do 7 godina. Za novu školsku godinu pripremaju se i u Vojki, gdje za ponedjeljak 26. august najavljuju humanitarnu akciju prikupljanja školskog pribora za decu iz porodica sa slabijim materijalnim stanjem. Akcija Deca deci održava se sada već četvrti put tradicionalno u prostorijama mesne zajednice ove godine u vremenu od 8 do 15 časova. Sugrađani su pozvani da doniraju razne vrste školskog pribora, uključujući sveske, olovke, bojice, lenjine, torbe kao i druge materijale neophodne za školu. Sve je prikupljeno, bit će raspodeljeno deci kojima je potrebna pomoć kako bi mogli da započnu školsku godinu sa potrebnim resursima i bez dodatnih briga. Automoto savez Srbije upozorio je vozače da su i ovog vikenda najavljene visoke temperature i da vožnja na dugim relacijama po letnjim vrućinama donosi veći rizik od kvara na vozilu. U saopštenju je navedeno i da vozači treba da češće proveravaju nivo ulja, količinu rashladne tečnosti u motoru, pritisak na gumama i tečnost za pranje vetrobrana, da se češće odmaraju i da budu spremni na zastoje i usporenu vožnju. Kako Elektroprivreda Srbije najavljuje, u ponedeljak će biti isključenje električne energije u Vojki u periodu od 8.30 do 11.30, a bez struje ostaju potrošači u Baštovanskoj ulici, a od 12 do 14.30 potrošači u ulici Sestara Grujić, od brojeva 1 i 2 do Nove ulice i potrošači u Novoj ulici. Predstojećeg vikenda igra se drugo kolo fudbalskih liga za klubove iz Staropazovačke opštine u okviru Srpske lige grupa Vojvodina. Omladinac će u Novim Banovcima drugog dana vikenda dočekati ekipu Železničara iz Inđije. Dunav iz Starih Banovaca će u drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug igrati u nedjelju kod kuće sa Veternikom, dok će se u Golubincima odigrati opštinski derbi između ekipe Jadrana i Novopazovačkog Radničkog. U okviru drugog kola Sremske lige Sremac iz Vojke drugog dana vikenda igra u Ljukovu protiv istoimene ekipe. Sve utakmice zakazane su za 17 časova. Sljedećih 7 dana pretežno sunčano, u nedjelju i ponedjeljak veoma toplo uz najvišu dnevnu temperaturu u većini mesta do 37 stepeni Celzijusa, a zatim manji pad temperature. U utorak u svim krajevima, a od srede samo u brdsko-planinskim predelima, uz promenljivu oblačnost očekuju se lokalni kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.